Htio bih da napomenem, kao što svi znate, da jedno od osnovnih ljudskih prava je i pravo na slobodno izražavanje i informisanje putem medija. Slobodni mediji su osnov za razvoj stabilne demokratije, gde građani putem javnog informisanja dobijaju prave informacije od za njihove interese. Veliku ulogu u tom informisanju je upravo na lokalnim medijima. Lokalni mediji su spona između građana i lokalne samouprave, pružajući prave i pravovremene informacije građanima, istovremeno obrađujući teme koje su od značaja za celokupnu lokalnu zajednicu. Lokalni mediji treba da budu servis građana, a istovremeno da predstavljaju i glas naroda prema nosicima društvenih i političkih funkcija. Samo bih hteo da napomenem šta smo mi kao grad Pirot uradili za lokalne medije, shvatajući ulogu i značaj lokalnih medija. Mi smo od 2008. godine počeli sa sufinansiranjem lokalnih medija. Među prvima u Srbiji smo 2010. godine raspisali konkurs za projektno sufinansiranje medijskih sadržaja i medija. Takođe, 2014. godine smo među prvima shvatili značaj elektronskih medija i sufinansirali internet portala. 2014. godine u avgustu mesecu je dopunjen i izmenjen Zakon o javnom informisanju, u kome je predviđeno projektno finansiranje medija i medijskih sadržaja na osnovu javnog konkursa, a na osnovu odluke nezavisne komisije o raspodeli sredstava. Tako da smo već 9.1.2015. godine prvi i u punom obimu primenili zakon iz 2014. godine, formirali nezavisnu komisiju na osnovu predloga koalicije nezavisnih udruženja iz oblasti medija i nezavisnih udruženja novinara Srbije i dodelili sredstva medijima. U 2016. godini smo imali odličnu saradnju sa koalicijom nezavisnih medija i udruženja novinara iz Srbije, sa UNS-om, sa ANEM-om i sa Local Press-om i na osnovu njihovih sugestija smo izmenili konkurs, dopunili i sprovodili na osnovu njihovih sugestija novi javni poziv i dokazali smo da smo privrženi kao grad Pirot poštovanju i primjeni zakonskih propisa o javnom informisanju, a takođe smo i dokazali da poštujemo udruženje iz oblasti medija i novinarstva. Da napomenem da smo 2018. godine izdvojili za ovu budžetsku godinu 24 miliona dinara za projektno finansiranje medijskih sadržaja, za ukupno 17 projekata, a da smo izdvojili sumu od 216 miliona dinara od 2008. do 2018. godine. Ja mislim da smo time dovoljno pokazali koliko vodimo računa i o medijima, da smo shvatili značaj i ulogu medija i mislim da smo direktno doprinjeli da mediji kvalitetno rade u našem gradu i mislim da smo uticali na to da svi mediji koji su funkcionisali unazad 10 ili više godina i ostanu na